i Oca i Sina i Svetoga Duha. Drago braći i sestre, da se Gospod Bog nije javio nama, nikad ga mi ne bi sami poznali i spoznali. Jer Gospod je nešto sasvim drugo od nas po prirodi, dakle on je večan, besmrtan, nama po prirodi nedokučiv, nesaznajan, a mi smo stvorena bića, vidimo i sami ograničeni, nesavršeni i na kraju propadljivi i smrtni. Ali Gospod nam se javljao postepeno i otkrivao svoju, to jest istinu o sebi, najpre kroz proroke, zatim i kroz samoga Sina svog jedinorodnog koji je nas radi postao čovjek, Gospod naš Isus Hristos. I čudesne događaje koje Gospod činio na neki način otvarali su nam prozore i vrata ka vidiku, ka tom budućem carstvu Božijem, kada će konačna istina nastupiti. To taj konačni smisao zbog čega nas je Bog stvorio i taj pravi, potpuni život u carstvu Božije. I čineći razna čudesa, Gospod je, kažem, otkrivao nam deliće toga carstva, ali najavljivao nam postepeno otkrivajući sve više i sve više. I tako u današnjem evanđelju čuli smo ovo divno znamenje, kako je Gospod umnožio hlebove i ribu i nasitio 5000 ljudi. To je zaista divno i čudesno. Međutim, to čudo najavljuje nam i otkriva nešto što je mnogo uzvišenije i čudesnije, a čega smo mi svedoci, možda nismo toga toliko svesni, ali ja želim upravo to da vam otkrijem. Čudo umnožavanja svake nedelje se dešava u svim crkvama i hramovima gdje se služi sveta liturgija. Samo što sada više hrana nije običan hleb ili riba, već Gospod samoga sebe nama nudi kao hranu, kao nepropadljivu hranu, kao zalog večnosti, kao hranu koja nas isceljuje, leči nas od grehova i koja nas priprema za carstvo Božije, za večni život. Dakle, samoga sebe Gospod daruje nama. I mi vidimo kako sveštenik razdeljuje hleb i vino koje je prethodno pomolivši se postalo telo i krv Gospodnja vernome narodu. I mi verujemo, braći i sestre, da svako ko se pričesti prijima u sebe celoga Hrista. Ali čudo je upravo u tome da pričešivši se mnogi od nas, zapravo ne dešava se da ima mnogo Hristosa, nego to je jedan Hristos. On se, kako kaže molitva Svete liturgije, deli, a ne razdeljuje. Dakle, on ostaje jedan, iako se ceo daje svakom od nas. To je zapravo dešava se da on nas sve sabira oko sebe i da mi svi postajemo jedan organizam, jedno telo, svezani srcem ljubavi i svezani srcem Božanskoga duha svetoga. Zato, braći i sestre, crkva jeste zajednica tela Hristovog, to jest, kako kažu sveti apostoli i postaoci crkve, Hristos je naša glava, a mi smo udovi. Dakle, mi postajemo jedno telo i kada strada jedan ud, strada celo telo. Kada se jedan ud radi, radi se celo telo. Zato smo i dužni da tvorimo međusobnu ljubav, da trpimo jedni drugima, da praštamo jedni drugima, jer svi smo mi Hristonosci i svi mi u sebi nosimo Hrista i svi smo mali Hristosi i svi mi sutra treba da podijelimo carstvo Božije. I ne samo to, jedni bez drugih ne možemo ni da uđemo u carstvo Božije. Ako ne budemo imali ljubav, jer Gospod kaže, učini jednom od ovih najmanjih,
meni učinio, to jest Gospod se i svoje ljubavi poistovetio sa svakim od nas i on se zaista nalazi u svakom od nas, pa i onome najprezrenijem čoveku koga možda nekad možemo da, ako hoćemo da se sažalimo, ako nećemo možda i da ga ne primetimo, Gospod je i njemu. Tako dakle, braće i sestre, želim da vam kažem da je jako potrebno da dolazimo na svete liturgije se pričešćujemo. Ne postoji veći dar i značajnija stvar u našim životima koju može da učinimo nego da se pričestimo. Budite sigurni u to, da budemo gospodari čitave planete, predsjednici ne znam čega i šta. Ne možemo ništa značajnije dostići, da smo najbogatiji ljudi, najmoćniji ljudi, da smo najbolji ljudi, ne znam ni ja, i da smo najpametniji, da smo naučnici, da bilo šta da uradim u životu, to ne može da dobaci ni delić do toga zapravo koju mi dobijamo snagu, veličinu i zapravo koji dar kada se pričestimo. Gospoda koji je stvorio čitavo nebo i čitavu zemlju i sve što postoji, spasitelja našeg, mi primamo u sebe. I on nas poziva svake nedelje i besplatno nam daje taj dar. Šta sve ljudi učine da dostignu neki cilj, obiđu čitavu planetu, a mi, nama je teško da se jednom nedeljno sakupimo u crkve i da pristupimo Gospodu koji, baš zato što je takav pun ljubavi i tog božanskog smirenja, ne tera nas, ne prinuđuje nas, nego smireno ustima sveštenika koji služi, kaže: priđite, primite ovo telo moje, poziva nas, a mi smo ti čija je sloboda na izazovu, da prepoznamo taj tihi glas Gospodnji i da se odazovemo i da se zapitamo, da malo usporimo taj točak ovog ubrzanog života i problema koji nas okružuju, da se zapitamo kud idemo, gde žurimo. Jedina sigurna lokacija na kojoj ćemo svi mi stići jeste grob. A zbog čega živimo život? Da li verujemo u taj vječni život? Da li brinemo se za svoju dušu? Ako tako, setimo se ljubavi Gospodnje i svega što nas radi čini. I razgalimo srca naša i malo našu volju pritisnimo da ne budemo baš toliko lenji, da ne možemo da izdvojimo 2 sata u nedelji dana da posvetimo Bogu, da dođemo na sveta sabranja. A darove koje ćemo primiti mnogostruki su i možda nama trenutno nesagledivi. Jer kao što smo rekli da je Gospod postepeno otkriva svoju istinu, po noći ćemo tek znati kada dođe kraj istorije koliko je značilo to što smo se pričašćivali. Mi sad to ne vidimo da se sad tu dešava nešto, da se trenesu gore, da viju gromovi, da se ne znam nija ruše nebesa, ali to će doći i jedino što će ostati kada prođe obličje ovoga sveta, jeste ostaće, dakle, nova nebo i nova zemlja i Gospod, car svega, vi okupit će one svoje oko sebe. A njegovi smo, ako imamo zajedno sa njima, ako se pričešćujemo. Zato, braći i sestre, da mi ne zamerite, da to moram da kažem, naš narod jeste pobožan, ali treba malo da se pocrkovimo, da postanemo liturgijski. I mnogostruki su darovi od toga, dakle, da idemo redovno u crkvu i da se redovno pričešćujemo. I čovjek kada počne da živi tim takvim načinom života, on to osjeti blagodat u svom životu i šta sve time, darove koje time dobija. Ali to je prosto jedan tempo, jedan novi način života. Zapravo, kada mi na neki način živimo od nedelje do nedelje, čekajući susret sa Gospodom. Naravno, tu su i naše svakodnevne obaveze koje imamo, posao, okolina, komšije, muke, problemi, sve. Ali mi znamo da je u nedelju nas čeka Gospod. I onda uvijek imamo svest da se pripremamo. Pa gledamo, pratimo praznik koji je, pa postimo ako je post. Pa ako nešto pogrešimo, mi se odmah pokajamo. Ali držimo neki kontinuitet. I tad smo pravi liturgijski, tad smo neki hrišćani. Ne traži Bog od nas da ne znam budemo kakvi čudotvorci, da ne znam budemo nešto što ne može da budemo. Ali taj kontinuitet je mnogo bitan, jer naš narod zaboravi na Boga jedno pola godine, pa se onda seti, ne znam, nije nedelju dana pred Vaskrs ili pred neki veliki praznik, tad posti nedelju dana, bude svetiji od anđela i čistiji,
tad dođe po pričašći kao po nagradu i posle toga zaboravi na Boga opet naredi, ne znam, ja pola godine, godine dana. Na taj način i to je bolje i tako nego nikako, ali pravimo lažnu sliku o sebi. Bolje da budemo ovakvi kakvi jesmo, iskreni pred Bogom, nismo savršeni, nismo sveti, ali verujemo u ljubav Božiju, verujemo u milost njegovu, njemu pristupamo, njemu se molimo i kada padamo, njemu ustajemo. Ali tu smo stalno prisutni i vidjet ćete, Gospod nas neće zbaciti. Samo da opraštamo jedni drugima i Gospod će tada milosti biti prema nama. Razmislite o svemu tome i uvek tu svest u sebi imajte da je priča, koliki je značaj pričašća da Gospoda živoga, cara slave, primamo u sebe. I da mnogo više nego što mi želimo da se sjedinimo sa njim, on želi da se sjedini sa nama. On nas voli više nego što mi volimo njega. I on nas poziva i priziva, ne tera nas, ali želi da nam da život večni. Nemoj da budemo zbog naše zatamljenosti, naših duhovnih očiju i otvrtlosti srca, da previdimo tu činjenicu, a Gospod nam je dao da smo pravoslavni narod, dao nam je svetitelje, dao nam je Svetog Savu, dao nam je da smo kršteni u pravoslavnoj veri, dao nam je da imamo tu tradiciju, su mnogi pre nas, da mi, što kaže, žanjimo da su drugi sejali. Da ste živi, zdravi i svi od Boga blagosloveni, Gospod, neke milosti svima nama, prepodobni oci naši Zosim i Jakov i Sveti Stefan, arhidijakon i mučenik Gospodnji, neka bude zastupnik svima nama pred prestolom Tvorca našega. Amin.